korektno su porazgovarali i po ko zna koji put od oktobarskih izbora ponovili da izbornu volju građana treba što prije ispoštovati. Naše stanovište jeste da treba prestati sa uslovljavanjem, da smo imali situaciju da svako 7 dana se postavljaju novi uslovi, da na tome treba stati. U protivnom i mi ćemo tražiti, kada kažem mi, mislim iz SNSD-a, druge modele za političke utakmice sa onima koji uslovljavaju implementaciju volje birača u ovoj zemlji. Na diplomatski izrečene pretnje ekipa SD-a odgovorila je ponovnim uslovom, poštivanje krovnih zakona zemlje. Ne vidim da ima bilo kakvih uslovljavanja od strane stranke demokratske akcije. Ja sam rekao da zaista mi samo tražimo da se poštuje Ustav ove države. Evidentno je da će tradicionalni koalicioni partneri sa sastancima bez konkretnih rezultata nastaviti i u narednom periodu, jer je SDA sa novim partnerom, Demokratskom frontom, uvela pometnju u raspodjelu ministarstava. Razgovaramo definitivno o modelu i strukturi budućeg savjeta ministara po modelu 1, to je predsjedavajući koji dolazi iz Republike Srpske, i mi ostajemo pri stavu da 3 moraju biti iz Republike Srpske, iz srpske komponente, 3 iz bošnjačke i 3 iz hrvatske. Što se tiče Demokratske fronte, ona može ponuditi ministra iz bilo koje kvote. Oni nisu, znači, opredijeljeni, odnosno nisu, da kažemo, ekskluzivno određeni samo da to bude iz reda ostali ili samo da to bude iz reda Bošnjaka ili samo iz reda Hrvata. Oni mogu ponuditi bilo kog ministra iz bilo kog naroda. Iako je, kako kažu, prošao rok upotrebe ministara koji se trenutno nalaze u tehničkom mandatu u Vijeću ministara BiH, pola godine nakon izbora ne zna se ko će biti vlast, a ko opozicija.